Ima radi na gradnji hale 2, a njene radnike nedavno je lično posjetio i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Kostadin Terzić nedavno je osuđen na uslovnu kaznu zatvora od 10 mjeseci sa rokom provjere od 3 godine zbog prebijanja fudbalskog menadžera Uroša Jankovića. Ceo postupak je završen zapravo sporazumom o priznavanju krivice, a prethodno je u pritvoru proveo mjesec dana. I dok je on mučio muku sa pravosudnim organima, za to vrijeme firma Goten Construction, u kojoj posjeduje udeo od 50%, radi ozbiljne poslove. Iako nema bogat portfolio, od skoro je angažovana i na projektu Expo 2027. Ta firma zadužena je za izvođenje zemljanih radova na hali 2 u Surčinu, a ovim poduhvatom pohvalili su se i na svojoj Instagram stranici. Pogledajte naše mašine kako vrše ugradnju kamenog agregata u halu 2 u sklopu projekta Expo 2027. Goten Construction je zadužen za izvođenje zemljanih radova na hali 2, piše između ostalog na Instagram nalogu te firme. Dalje se navodi da su se njeni radnici sreli sa Aleksandrom Vučićem. Predsjednik Srbije u obilasku gradilišta Expo u Surčinu, gdje se sreo i sa našim radnicima. Ponosni smo što smo deo jednog ovako velikog projekta, piše na nalogu te firme. Nije poznato ko je konkretno angažovao Terzićevu firmu na Expo, da li država izvođač ili podizvođač. Izvjesno je međutim da posao nije dobila na tenderu. Ovo je samo još jedna firma bliska vlasti koja je angažovana u Surčinu i bilo je samo pitanje vremena kada će to biti obelodanjeno. Isto preduzeće dobilo je posao i na izgradnju Moravskog koridora. O tom poslu za Nova RS ranije nije hteo da govori Terzić, ali jeste njegov partner Slobodan Govedarica. On je rekao da ih nije angažovala država niti konzorcijum Bechtel NK, koji je glavni izvođač, već su preko privatnih kontakata angažovani kao podizvođač podizvođača. Govedarica nije hteo da otkrije koja je to firma podizvođač, preko kojeg su dobili posao, navodeći da nije iz Beograda. On je također rekao da je reč o autoputu od 112 km, ali da oni nisu angažovani na celoj deonici niti se bave asfaltiranjem, već da su zaduženi za transport materijala. Inače, Kostadin Terzić bio je zaposlen u Fudbalskom savezu Srbije, a kako je pisao Krik, krajem 2020. polovinu vlasništva u firmi Goten Construction dobija na poklon od Slobodana Govedarice, bliskog prijatelja i saradnika Zvezdana Terzića, koji je i direktor fudbalskog kluba Grafičar. Od ulaska Kostadina Terzića u partnerstvo sa Govedaricom, firma je dobila poslove na nekim od važnih državnih projekata. Tako je, kako je objavio Krik, zahvaljujući Millennium timu, tokom 2021. bila angažovana u Beogradu na vodi. Posao se odnosi na iskop zemlje i odnošenje materijala. Također Millennium team je prošle godine omogućio Terzićevoj kompaniji ulaz u još jedan značajan projekat, izgradnju gasovoda Aleksandrovac-Kopaonik-Novi Pazar-Tutin. Goten Construction radila je i stambeno-poslovni kompleks East Side na Zvezdari, koji je gradila kompanija u vlasništvu brata Stojana Vujaka, vlasnika Millennium tima.